pratim tačku 6 i 7 predloženog dnevnog reda. Znači... Evo, mi smo ove godine, kao i svi ostali godina, znači opredijelili sredstva za programe zapošljavanja, samozapošljavanja boračke populacije ove godine u iznosu od 1 000 000 kovertnih maraka za navedene programe. Ja moram reći da smo zaista zadovoljni realizacijom tih projekata u prethodnim godinama. Evo, samo prošle godine smo otvorili pomogli otvaranje novih 61 firmu koje su vlasnici pripadnici boračke populacije. Naravno, ove godine smo krenuli sa tim projektom. Radi se o kad je u pitanju program samozapošljavanja boračke populacije, svaki pripadnik boračke populacije koji, znači, otvori firmu, dobiće subvenciju od ministarstva za boračka pitanja u iznosu od 8.000 konvertnih maraka. Kada je u pitanju zapošljavanje u pravnim licima, a ukoliko pravno lice zaposli pripadnika boračke populacije koji ima visoku stručnu spremu, dobiće subvenciju od ministarstva za boračka pitanja u iznosu od 8.600 konvertibilnih maraka, ukoliko se radi osobe visoke stručne spreme, i 7.200 konvertibilnih maraka ukoliko se radi osobe koja nema visoku stručnu spremu u 24 mjesečne rate. Ja moram zahvaliti se ovdje prvostepenom organu službama boračko-invalidske zaštite koje zajednički sa nama realizuju ovaj projekat. Koji su uslovi za apliciranje, koliko ti borci moraju imati vojnog staža? Pa, zahvaljujem na tom pitanju. Znači, kada je u pitanju demobilisan borac, 24 mjeseca aktivnog učešća u borbi, zatim ratni vojni invalidi, djeca šehida 35 godina, djeca ratni vojni invalida, umrlih ratni vojni invalida od 30 godina, djeca umrlih demobilisanih boraca do 30 godina. Međutim, ove godine, implementirajući federalni zakon o pravima demobilisanih boraca, mi smo proširili listu, znači da na ovaj program mogu aplicirati pripadnici boračke populacije koji imaju najmanje 12 mjeseci učešća u ratu, odnosno djeca živi demobilisanih boraca do 25 godina. Dobro jutro. Ja bih po onom osnovu 10% prodajne cijene ostvarili neka sluđu načinu nadležnoj agenciji za privatizaciju komunalni rad predzveća sa nekim posebnim vrstom djelatnosti. Što se tiče naplate ugovorne kazne, ja sam prošli put govorio što je nama kod koji bi to trebali naplatiti, a eto, mi smo, što kažem, dio agencija tužena strana,